Poseban gost na petoj tradicionalnoj večeri nacionalnih manjina je dragi kolega i prijatelj, gradonačelnik grada Zagreba, gospodin Milan Bandić sa suradnicima, što me također veseli, zbog čega sam radostan i na taj način zapravo pokazuje i svoj politički diskurs, svoja politička razmišljanja, ali i svoja osobna razmišljanja da uvažava sve nacionalne manjine i zapravo daje jednu poruku da je zadatak većinskog naroda prema nacionalnim manjinama taj da se provodi Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina i da time zapravo dajemo svima do znanja da je upravo tolerancija poželjna na ovim prostorima i multikulturalnost na ovim prostorima. Dakle, usudio bih se reći da bez multikulturalnosti na ovim prostorima nema dobrog života, suživota, nema razvoja i napretka.